Žestoki sa 3,3 eura, odnosno 25 hrvatskih kuna. Brate moj, sad ću da ti odgovorim na to pitanje pošto ulazim na server, sam da ugasim, brate, zvuk. Ulazka na server. E, eh, tako, da mi ne svira, brate, da mogu normalno da te objasnim. Tamo da ti objasnim, brate, na pitanje dok uđemo na server. Ulazimo na server, ljudi, počnemo odmah sa GTA, znači nećemo ništa čekat. Uh, što se tiče Invictije, brate moj, ja sam napustio iz više razloga i te razloge sam nabrojao, buraz. Uh, u jednom od streamova. Uh, nemam ništa, ni protiv vlasnika servera, čak, čak šta znači čujemo se. Uh, čujemo se ponekad na ovim socijalnim mrežama. Niti protiv ljudi koji su tamo igrali. Jedino što me malo možda dirnulo jeste što su neki prokomentarisali m, ljudi koji su zapravo bili bliski bura sa mnom i u roleplayu i van roleplaya ono prokomentarisao su tipa kao bolje je što je otišao, znaš kao u fazon kao bolje je što je otišao, kao ljepše je igrat kao u tom smislu bez mene Uh, tako da ne bi oponovo, ne bi boravio sa, sa takvim communityom da dok si, dok si tu, ono, dok valjaš im, da te, da te svi gledaju ono kao super je, brate, ekstra si, ono, da te podržavaju, razumiješ? Čim te nema više tu, ono, da ti tek tako okrenu leđa, buraz. Nećemo sad ulaziti u detalje, buraz, komentar sad ko su ti ljudi, šta su, ali To me baš onako, buraz, dirnulo me, razumijete, jer sam ja jako srčana osoba, buraz, jako se brzo vežem za ljude, razumijete. I onda, vezu sam si za taj community, brate, nije samo za jednu osobu, za, za cijelokupan community, buraz. I onda kad vidiš da ljudi, buraz, kojima si dojući igrao ig igricu, običnu jebenu igricu, buraz, i vezu se za te ljude i ono smatra ih kao nekim virtuelnim prijateljima, buraz, u to igrači... Si besposno od žene Ništa nije skupo Da si pored mene Žali Bože para Kome sam i dao Što bilo moja Nisam prije znao Kaže žestoki 55 sa 13 eura preko super čata, ili vam ga 100 hrvatskih kuna? kaže ma haj, ma haj brate, da mi sad ne peremo na ruke ovde raju. I da ne pričamo, brate, otićemo daleko sa temom, znate mene, ja kad se upalim, kad krenim pričat, ne, ne znam stat. Tako da i jedino istog razloga, eto, ne bi se vratio na taj server, buraz. Što se tiče servera, skripti, uređenja samog servera, buraz, kvaliteta servera, tu je, brate, ne, da budemo realni, nijedan server na Balkanu ne može se pored, buraz, to su custom skripte i ja sam u tom svijetu, buraz, GTA i to znam, brate, koji, koji je server napravljen od kupljenih skripti i prevedenih na naš jezik, koji je napravljen, brate, od baš custom, custom skripti, kada kažeš ono, custom skripte, nije custom skripta ako je ti ih skineš s interneta i prevedeš, custom skripta je ako je napraviš, brate, od početka, razumiješ, pa do kraja, bez da koristiš tuđe elemente, mislim, ima i Invicta, i invikta kupljeni skripti, razumijete, ali ima dosta... Svojih, brate, skripti koji su napravljene, tako da zbog toga...